Visoke ciljeve su ove sezone postavili u košarkaškom klubu Radnik. Ne skrivaju da im je cilj povratak u Premier ligu Bosne i Hercegovine sljedeće sezone, kao i napad na ABA 2 ligu kroz par godina. Predsjednik kluba Mladen Petrović je najavio veliki jubilej kluba, naime sljedeće godine se navršava 60 godina od osnivanja košarkaškog kluba Radnik Bijeljina. Uprava smatra da je realan cilj da klubova jubilej dočeka u najvišem rangu takmičenja u državi. Prvo što želimo se vratimo naravno tamo gdje nam je mjesto u Premier ligu i tu ćemo dati i uložiti sve napore da to i ostvarimo. A drugo je što sljedeće godine košarkaški klub Radnik puni 60 godina od svog postojanja. Ambicija nam je sigurno da prvo budemo na polusezoni prvi, a onda i na kraju da budemo prvi, da uđemo u elitno takmičenje i ako Bog da u narednim godinama da nastupamo i u ABA 2 ligi, ako ne i više. Trener košarkaškog kluba Radnik Vladimir Radovanović istakao je da je ekipa koju ima na raspolaganju dobro posložena, da je okosnica ekipe već par godina na okupu, da su dovođenjem Branimira Berbakova na poziciji playmakera dobili širinu u ekipi u napadu na sam vrh tabele i da se kroz dobar rad i dobru hemiju u timu sigurno mogu domoći Premier lige Bosne i Hercegovine. Što se tiče same ekipe, vidjeli ste, prešli smo neki težak put prethodne dvije godine, međutim taj neki rast, odnosno pravac koji smo mi odredili, jeste bolan. Međutim, izgurali smo ga na neki naš način i sigurno je to ekipa u odnosu na ekipu prije dvije godine sasvim jedna solidno poslužena ekipa gdje su momci već dvije godine u određenom sistemu, poznaju se, prihvatili su sistem, igraju u njemu i što se tog dijela tiče, ja sam poprilično zadovoljan. Sigurno da sa nekim minimalnim pojačanjima mi smo tim koji je projektovan da napadne sami vrh. Kapiten tima i već godinama jedan od najboljih i najefikasnijih košarkaša Bosne i Hercegovine, Dejan Kokoruš, dodao je da je tim odradio odličan posao na pripremama i da su već u dobroj formi, ali da će kroz 6 zakazanih prijateljskih utakmica pokazati do početka prvenstva sve prednosti i mane ovog tima. Počeli smo trenirati prije nekih 20-ak dana, ušli u salu i mislim da smo već u nekoj dobroj formi. Deo danas igramo i prvu prijateljsku utakmicu protiv ekipe Loznice, tamo u Loznici. Imat ćemo 6 utakmica, 3 ovdje kod kuće i 3 na strani do početka sezone. Mislim da počinje sezona 17. oktobra. Nije još određen raspored, pa vidit ćemo šta će se dalje dešavati. Finansijska situacija u klubu za ovu sezonu je stabilna, s tim da ukoliko Radnik izbori plasman u Premier ligu Bosne i Hercegovine, klub će se susresti sa novim finansijskim obavezama. Jedan od najvažnijih zadataka koji je nova uprava postavila za narednu sezonu jeste obezbeđivanje dvorane za trening shodno trenažnom planu ovog košarkaškog kluba, kao i formiranje budžeta s kojim bi mogli biti konkurentni u Premier ligi Bosne i Hercegovine. Obećao je posvećenost nove uprave razvoju košarke u Bijeljini kako bi naš grad ostao prepoznatljiv kao grad košarke.